Dobar večer, poštovani gledaoci. Proteklih 15 dana nisu zasjedali domovi parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Sutra bi trebalo biti održane sjednice oba doma i na njima bi trebalo biti razmatran budžet za 2016. U emisiji ćemo večeras govoriti o ocjeni prošle godine, očekivanjima u narednoj. Ocjenjivaće građani, političari, analitičari. Bosna i Hercegovina je od Evropske komisije o izvještaju o napretku dobila najbolju ocjenu do sada, iako je navedeno da se još mnogo toga mora uraditi. Pogledajte šta su rekli neki zastupnici i delegati parlamenta Bosne i Hercegovine o radu u protekloj godini. Šta je bila najbolja odluka u 2015. a šta treba biti fokus u 2016. 20 godina nakon potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, Bosna i Hercegovina je ocijenjena pozitivno. Evropska komisija je rekla najbolji napredak do sada. Sporazum za stabilizaciju i pridruživanje je stupio na snagu. Usvojen je zakon o radu, javnim nabavkama, politika transporta. Bosna i Hercegovina je dobila zeleno svjetlo za izvoz termički obrađenog mlijeka. Šta su bili najbolji potezi i odluke u protekloj godini, pitali smo PH parlamentarce. Zakon o ukidanju bijelog hljeba koji je na prijedlog kluba SBB-a usvojen u predstavničkom domu. Nažalost, Dom naroda ga još nije usvojio. Ja se nadam da će to biti usvojeno vrlo brzo. To je odgovornost Doma naroda sad uradi. I naravno, moj zakon o ukidanju naknada za rad u komisijama tokom radnog vremena, odnosno limitiranje iznosa tih naknada, to je usvojeno i u predstavničkom domu i u Domu naroda sa ogromnim većinama. Stupilo je na snagu, već je objavljeno u Službenom glasniku, već vidimo da neke komisije ili ne isplaćuju naknade ili se čak sastaju van radnog vremena. U svakom slučaju očekujemo uštedu od preko 3 miliona maraka godišnje. Po mom mišljenju, najbolja odluka u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine je ona odluka koja je praktično jednoglasno potvrdila odluku predsjedništva Bosne i Hercegovine o novom pristupu Evropske unije prema Bosni i Hercegovini. To je čin kojim je praktično deblokiran europski put Bosne i Hercegovine, a onda se na to nadovezuje sve. Ima naravno tu i drugih odluka, ali pitali ste me koja je po mom mišljenju, rekao bih, najznačajnija. Ja mislim da je to najznačajnija odluka. Najbolja odluka parlamenta u prethodnoj godini, mislim da je prvo nije bilo puno, trebalo je biti puno više. Dakle, trebali smo uraditi puno više na približavanju Bosne i Hercegovine evropskom i NATO putu. Dakle, za mene je najbitnija odluka, dakle, ono što smo diskutirali i govorili o ispunjavanju ovih obaveza. To je ova agenda. Sada bi trebali puno više raditi na ovoj agendi kako bi Bosna i Hercegovina mogla dobiti ili mogla aplicirati za Evropsku uniju. Osim reformske agende, po rezultatima koje je ta odluka proizvela, mislim da je usvajanje okvirne prometne politike isto tako značajno, jer ta prometna politika je omogućila da Bosna i Hercegovina koristi sredstva iz konektiviti programa. Naravno, traže se još i sektorske strategije u transportu, ali ovo je bila pretpostavka da se započne sa prihvatanjem projekata Bosne i Hercegovine. Opozicija smatra da parlamentarna većina nije uradila mnogo posla. Mislim da se može reći da je agenda koja je postignuta i koju je parlament razmatrao, da kažem, jedna od krupnih stvari koja se, možda jedina krupna stvar koja se desila i koja je prošla kroz parlamentarnu proceduru, dakle kroz naš predstavnički dom. Od ostalih stvari malo toga se može percipirati da je urađeno i da je postignuto, jer očigledno je da je i vijeće ministara u jednoj potpunoj pasivnosti i da je malo toga što oni aktivno rade. Zbog čega? Tu se može da zaključiti, naslutiti. Jedan od bitnih razloga je to njihovo prestrojavanje, prekompozicija, ko je vlast, ko opozicija. Jedne istjeruju, druge uvode, tako da mislim da troše vrijeme na to umjesto na zakone, na određene aktivnosti koje su itekako bitne i za svakodnevni život građana Bosne i Hercegovine, a također i za evropski put zemlje. Nažalost, parlament nije radio u kapacitetu u kojem bi trebao, imajući u obziru ozbiljnost situacije i našu namjeru približavanja i Evropskoj uniji i NATO. Ja moram reći da obećanje o velikom broju evropskih zakona koje će vijeće ministara uputiti parlamentu, nažalost, nije ispoštovano. Ja se iskreno nadam da će vijeće ministara da se probudi iz ove letargije i da svoju opijenost hajmo reći bez osnove dati
pozitivnim ocjenama našeg evropskog puta promijeni i da parlament konačno počne raditi i usvajati zakone, jer pričati o tome da smo na dobrom putu i da sve ide u dobrom pravcu, a da se ne usvajaju zakone, da to svaki građan osjeti na svojoj koži, ja mislim da je malo podcjenjivanje javnosti. Prioriteti Bosne i Hercegovine u 2016. godini prema mišljenju zastupnika u parlamentu uglavnom su usmjereni na ispunjavanje uslova zemlje za Evropsku uniju. Ova dva zakona koje su predložili klub SBB-a, odnosno ja kao ovlašteni predlagač, to mi pokazuje da postoji volja, znači da se reforme provedu, da se ostvare uštede i mislim da ćemo mi sada vrlo brzo imati jednu stabilnu parlamentarnu većinu koja će moći ove teške reformske zakone sprovesti i to u ovim mjesecima i godinama koje su odlučujuće za Bosnu i Hercegovinu na našem putu ka euroatlantskim integracijama. Logičan bi trebao biti nastavak ovoga što smo započeli u 2015. godini. Mislim da je u narednoj godini dobivanje kandidatskog statusa za Bosnu i Hercegovinu značajniji napredak na planu realizacije reformske agende i, što je još vrlo važno, to je ispunjavanje dodatnih uvjeta za početak prvog pregleda u okviru akcijnog plana za članstvo Bosne i Hercegovine u NATO savezu. Kad bi bio još konkretniji, dakle, pošto sam ja na neki način i predsjedavajući zajedničkog povjerenstva za europske integracije, mi imamo vrlo ambiciozan plan da u idućoj godini u ime parlamenta radimo neke stvari, prije svega na promociji sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju i europskog puta Bosne i Hercegovine. Na primjer, mi namjeravamo uraditi 6 okruglih stolova na posebne teme u različitim dijelovima Bosne i Hercegovine. Mi namjeravamo nastaviti rad u parlamentarnom forumu kvartalno, kako smo rekli, sastajat ćemo se i razmjenjivati između sebe ideje, razmišljanja i probleme koji se nalaze na pojedinim razinama, odnosno u parlamentima različitih razina, kad je u pitanju također europski put Bosne i Hercegovine. Odnosno, ima niz drugih aktivnosti, imat ćemo drugi sastanak odbora zajedno sa europskim parlamentarcima u lipnju mjesecu, kad je u pitanju parlamentarci, ovo povjerenstvo. Znači, ja mislim da će biti niz događanja, da će 2016. biti, da tako kažem, vrlo izazovna na ovu temu, a sve ono što će raditi parlament i vijeće ministara, ja mislim da će u velikom postupku imati uglavnom veze sa europskim putom Bosne i Hercegovine. Provođenje reformske agende, usvajanje mehanizma koordinacije, borba protiv korupcije, prilagodba SSP-a nakon pridruživanja Hrvatske Evropskoj uniji, kompletiranje popisa stanovništva, provedba presude Sejdić-Finci itd. Samo su neka od ključnih otvorenih pitanja. Vlasti Bosne i Hercegovine će morati pažnju posvetiti pitanjima koja se tiču direktno života građana, saobraćaju, energetici, zapošljavanju, zdravstvu, poljoprivredi, obrazovanju, kako bismo stigli susjede od kojih su neki dobili poziv u NATO, a drugi otvorili prva dva pregovaračka poglavlja sa Evropskom unijom. U nastavku pogledajte kako je prošlu godinu ocijenio predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, šta očekuje u 2016. te šta je u ispunjavanju obaveza iz oblasti energetike u narednoj godini, kazao predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući državnog predsjedništva uvjeren je da je zemlja dobar posao počela raditi u odlazećoj godini. Vjerujem da mnogi danas žive jako teško u Bosni i Hercegovini, da teško razmišljaju uopće kako će osvanuti sutrašnji dan, kako će se prehraniti, ali to je realnost Bosne i Hercegovine. Na nama je da budemo mnogo više angažirani da promijenimo takvo stanje u Bosni i Hercegovini. Predsjedavajući Čović najavljuje predaju zahtjeva za članstvo u Evropsku uniju u narednih 30 dana. Vjeruje da zemlja ima sve uslove za to, bez obzira na različita stajališta u Evropi u vezi sa proširenjem. Početkom 2017. vjeruje da će zemlja imati kandidatski status. Vjerujem da je samo do nas. Ne trebamo se previše osvrtati, hoće li neko govoriti da nema proširenja iz različitih iskušenja evropskih. Mi jednostavno trebamo graditi ambijent kod nas. Ako to uspijemo, vjerujem da paralelno s tim će se otvoriti mnoga investicijska područja u Bosni i Hercegovini, jer sam također siguran da ćemo u 6. mjesecu dobiti poziv da aktiviramo naš plan, takozvani MAP za članstvo u NATO savezu. A to onda ohrabruje mnoge investitore da jednostavno mnogo slobodnije, ohrabrenije dolaze u Bosnu i Hercegovinu. I s treće strane, mi moramo reorganizirati Bosnu i Hercegovinu. Za mene bi pravi uspjeh bio ako do kraja prvog mjeseca imamo nacrt izbornog zakona, zakonodavstva. Do kraja januara trebale bi biti spremne osnove izbornog zakona, jer postoji, kako kaže, snažna parlamentarna većina. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine najavljuje da će Vijeće ministara sa nižim nivoima vlasti
insistirati da zajedno naprave okvirnu strategiju energetske politike i energetsku strategiju Bosne i Hercegovine kako bi u prvoj polovini naredne godine bilo dovoljno vremena i prostora za kandidiranje projekata energetske politike. Mislim da sad postoji daleko veći stepen raspoloženja svih aktera da ipak dođemo do jednog teksta koji bi bio zadovoljavajući za sve nivoje vlasti, da usvojimo okvirnu politiku pa onda i strategiju, a na bazi nje da povučemo kandidaturu sa takozvane peci liste energetskih projekata. Vijeće ministara je spremno dodaje da vodi taj proces ne ulazeći u nadležnost bilo kojeg nivoa vlasti. Ne postoje krajnji rokovi, ali se zemlje žuri da tu oblast uskladi sa direktivama i pravilima Evropske unije. Čuli ste mišljenja i ocjene zakonodavne i izvršne vlasti u Bosni i Hercegovini. Sada pogledajte šta kažu građani o tome. Šta treba biti fokus vlasti u 2016. U narednoj godini, vjerujte, ništa posebno. Mislim da će, ako ne bude gore, bolje neće. A šta mislite, na čem bi on trebali raditi? Pa da vam kažem, da se više brinu o narodu. Da se jednostavno briga o narodu, a ne samo o sebi da brinu. Briga o narodu. Da se hoće ovo samo da se promijeni nešto, bar nešto. Ali Boga čisto sumnja da će to biti tako. Vjerujte, nisam baš optimista. A znate šta očekujem? Baš ništa. Baš ništa. Sve su ovo lažna obećanja. Već od 97. kad je stao rat, pa na ovamo. Sve su to lažna obećanja. Žao mi ove djece što odlaze, završili su škole, nemaju zaposlenja. Ništa da očekujemo. Fokus da radi svoj posao i kako treba. Ha, šta? Mislim, to je vrlo teško pitanje. To bi trebalo da se oformi vlaz, da predstavlja pravu državu, da bude moćna, jaka, da bude jedinstvo, da budu svi jedinstveni, složni i da krenemo jednom napred malo u budućnost. Da dadu narodu posao. Omladin da se zaposli, da radi, da... Ne vjerujem da će oni to isto ispoštovati. Da će obnoviti fabriku neku, da konačno omladina pođe raditi. Od BH vlasti očekuje malo da bi bilo puno. Da prenezijeli se registraciju na vrijeme, da ne kasne, a nek malo i oni ovaj stegnu kajše. A zaposlenost? Ja mislim da je to dovoljno. Pod jedan. Šta je prioritet? Šta bi trebao biti? Da daju otkaz i da idu kući. Ništa drugo. Šta drugo da vam kaže? Kad im ništa ne valja, šta će drugo? Aj, treba pustiti kući gotovo. Pa sve. Pa šta je u redu u ovoj državi? Ništa. Treba prvo vlast promijeniti, pa onda raditi. Ova neće nikad ništa promijeniti. Sad ste me zatekli. Pa najveći prioritet je za mene da se mladost zaposli, pa će i nama starim biti bolje. To je najveći prioritet. Ovo, od svađanja stranki ovoga nema ništa. Ne znam kako i naše rukovodioci više i ne vide to. Eto, toliko imam reći. Omladina. Omladinu, to se bi se borao malo za omladinu. Malo bolje, malo više omladini dati. To bi najbolje. Pa to oni najbolje znaju. Mi se ništa ne pitamo. Rad parlamenta i vijeća ministara krajem godine ocijenili su centri civilnih inicijativa, a u ocjeni je stajalo pozitivni pomaci nakon godina blokada. Kako rad ove dvije državne institucije ocjenjuje kolega novinar i analitičar Almir Terzić. Pa ne bismo baš mogli reći da su napravili neki veliki i značajan iskorak ni Vijeće ministara Bosne i Hercegovine, a pogotovo ne Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine. Naime, nekoliko ključnih pitanja koji se odnose na uspostavu mehanizma koordinacije, prvenstveno i postizanja aneksa na sporazum o stabilizaciji i pridruživanju kao dva ključna segmenta iz oblasti rada Vijeća ministara Bosne i Hercegovine još uvijek nisu utvrđeni. Dakle, ako govorimo o onome što mi zovemo kredibilna aplikacija za članstvo u Evropsku uniju, mi ta dva ključna
segmenta još uvijek nismo ispunili. A svakako ne treba zaboraviti da je Bosna i Hercegovina trenutno na krajnjem mjestu u regiji po onim euroatlantskom putu, dakle i onim očekivanjima građana Bosne i Hercegovine o što bržem priključivanju i NATO savezu, a i svakako Evropskoj uniji. Dakle, u kontekstu rada institucija Bosne i Hercegovine možemo reći da je ostvaren samo ograničeni napredak. I to je on prvenstveno vidljiv u radu Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Međutim, parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine nekako ponovno zakazuje u svim tim procesima. Naime, jako teško materijali idu kroz parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine, ne zato što oni, kao što je ranije slučaj bio, ne dolaze u parlamentarnu skupštinu Bosne, nego zato što nekako su zastupnici i dalje segmentirani, fokusirani isključivo na svoje političke grupacije, a ne na interese građana Bosne i Hercegovine i prioritete zapravo koje su preuzeli na sebe kao obaveze da će sva dokumenta iz evropskog puta i onoga što se tiče napretka Bosne i Hercegovine na tom putu, dakle, usvajati, odnosno razmatrati prije toga po hitnom postupku. Mi ne vidimo takve stvari još uvijek. Pa kada se tiče parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, mislim da bi, da kako kažemo, značajnije okretanje zastupnika ka interesima građana Bosne i Hercegovine, odnosno svojih birača na koji se oni tako često pozivaju, bio segment koji bi njih trebao da opredjeljuje u narednom periodu. Ukoliko to i dalje budu isključivo političke grupacije koje oni zastupaju, naravno da oni moraju u određenim segmentima, ali isto tako zastupnici su dužni da izvrše pritisak u svojim političkim strankama i da kažu od nas birači i građani ove zemlje zahtijevaju da mi radimo u skladu sa njihovim potrebama. I u tom kontekstu zapravo je taj pritisak ne samo javnosti i birača, nego i samih njih ka svojim političkim grupacijama nužan u narednom periodu ukoliko mi zapravo želimo da dođemo do tog cilja, a to je efikasnije usvajanje zakonskih rješenja u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Jer treba jasno reći da u toku trajanja ovog mandata jako mali broj zakona je usvojen. Mi u posljednjih godinu dana imamo samo 2-3 zakona koja su u onoj značajnijoj mjeri doživjela svoje, da tako kažemo, ili drugačije rješenje, ili su tek nanovno ponuđeni građanima Bosne i Hercegovine. Ne možemo biti zadovoljni posebno ne radom parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Zajednička komisija za odbranu i sigurnost parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine primila je k znanju informaciju Državne agencije za istrage i zaštitu o događajima od 10. decembra ove godine, kada je u Novom Gradu zbog ratnih zločina uhapšeno 5 osoba, a između ostalog pretresene su i prostorije MUP-a Republike Srpske. Usvojen je zaključak da se informacija dostavi zastupnicima i delegatima državnog parlamenta. Kako su rekli predsjedavajući komisije i njegovi zamjenici, utvrđeno je da su SIPA i MUP Republike Srpske u toj situaciji sarađivali i postupali po zakonu. Ovdje je bila suština da komisija se uvjeri da li su postupanja bila u skladu sa zakonom. Ja slobodno mogu da kažem da su i jedna i druga agencija postupale u skladu sa zakonom. Sve drugo je u sferi politike i potrebe da se ovom pitanju da potpuno druga vrsta pristupa, odnosno druga vrsta boje, kako god hoćete. Ja ne želim od ovoga da se bavimo na način kako bih ja sada optuživao ovoga ili onoga, samo želim da kažem da su profesionalno i jedni i drugi obavljali svoj posao. Imate potpuno detaljan izvještaj koji je dostupan sada i javnosti, iz koga se vidi svaka radnja i postupak koji je učinila agencija, odnosno ministarstvo, odnosno na koji način su komunicirali oni koji danas rukovode policijskim strukturama u Bosni i Hercegovini. Da li su neke stvari rađene u skladu i sa njihovim procedurama u potpunosti koje podrazumijevaju i regulirane su temeljem zakona o policijskim službenicima sa nadležnim entitetskim i kantonalnim, odnosno županijskim MUP-ovima, to je druga priča. Tu smo, evo, vidjeli ste i malo prije otvorili taj jedan dio, nitko nas nije imao informirati o tome kakav je to prijedlog sporazuma. Nakon današnjeg izvještaja, dakle, u potpunosti podržavam ovo što su moja dva prethodnika rekla. Mi smo vidjeli da je u stvarnosti se desilo jedno, da su
i SIPA i MUP Republike Srpske odradili sve po zakonu, to je u javnosti predstavljeno sasvim drugačije, ko, zašto, zbog čega, ne bih ulazio u to. Dakle, vrlo bitno je da je SIPA radila po zakonu, da je radila po zahtjevu suda BiH, a na predlog tužilaštva, i tu nema ništa sporno. Ne stoje nekoliko stvari. Prva stvar koja nije tačna, koju, evo, slušala sam ove govornike prethodne, MUP Republike Srpske je najavljeno da će biti privođenje 5 lica i pretres 3 lokacije. To znači da se uvijek do sada tako najavljivalo, ali nije rečeno da će njegov vlastiti prostor biti pretresen. Dakle, obično je MUP Republike Srpske asistirao kod takvih slučajeva kad je to bilo nužno. Niko ne spori, i kao što ni do sada nikad nije sporio, da se sva raspoloživa dokumentacija koja treba dati za one koji su počinili ratne zločine, da za procese koji se vodi protiv njih. Ali to ne može biti kaubojska upada. Toliko u ovoj emisiji, poštovani gledaoci. Hvala vam na pažnji. Vidimo se za 15 dana u novoj godini. Doviđenja.